15 novinara je nestalo ili je ubijeno u periodu rata na Kosovu. Samo je jedan slučaj rasvetljen. 20 godina nakon sukoba još uvek se čeka na pravdu za još 14 kolega. Predsjedavajući Savjetom za štampu Imer Muškoljej kazao je da moramo stalno govoriti o nekažnjivosti počinilaca zločina nad novinarima. Imamo veliki teret kao zajednica time što nismo rešili sudbinu naših kolega već 20 godina. Ovo treba da bude alarm za pravosudne institucije i ne treba više da se opravdavamo izgovorima da se radi, istražuje, već treba da pokažemo rezultate. Mi ne tražimo privilegije da zločini nad novinarima ili slučajevi u vezi novinara imaju prioritet u smislu postupanja u njima, već samo tražimo da se ovi slučajevi rasvetle. Na isti problem je ukazao i predsjednik Udruženja novinara Srbije na Kosovu Budimir Ničić, podsjetivši da je 7 puta rušena spomen ploča koja je podsjeća na ubijene i nestale novinare. Također je naglasio i potrebu formiranja komisije koja bi se bavila rasvetljavanjem njihove sudbine. Istovremeno Ničić je istakao i lošu bezbednost i pritiske kojima su pojedini mediji bili izloženi u proteklom periodu. Policija nije istražila hakerske napade na portal Slobodno Srpski, koji je obaran 5 puta. Prva 3 puta su prijavljena policiji. Nastavljene su pretnje i pritisci na portal Kosev, na naše kolege iz portala Kosev iz Mitrovice. Imali smo uvrede i pretnje i na račun naših kolega iz televizije KIM. Ničić je podsjetio i na finansijsku nestabilnost srpskih medija, istakavši da su međunarodni fondovi sve manji, kao i da Kancelarija za zajednice pri kabinetu premijera Kosova već 3 godine ne raspisuje konkurs za podršku manjinskim medijima. U tom smislu je reagovao i na nedavnu izjavu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, koji je kazao da stranci finansiraju pojedine medije kako bi urušili ugled Srpskoj listi i razbili srpsko jedinstvo. Što se tiče predsjednika Vučića, da stranci daju milione dolara srpskim medijima, ja, a verujem i većina mojih kolega, bi podržali predsjednika Vučića da je kritikovao zapravo strance što ne daju milione dolara srpskim medijima, nego iako ih finansiraju pojedine medije, to je na nivou nekakvih mrvica i to je na nivou za nekakvo puko preživljavanje. Strah i nasilje su postali rutina za novinare širom sveta, kazuje ambasador OEBS-a na Kosovu Jan Bratu. On je poručio da vlade moraju da preduzmu mere kako bi se taj lanac nekažnjavanja za napade na novinare konačno prekinuo. Novinari treba da budu u mogućnosti da se oslanjaju na efikasnost institucija pravosuđa kako bi mogli da rade odgovorno i bez straha od zastrašivanja. Prema posljednjem izveštaju Reportera bez granice, Kosovo je napredovalo po pitanju medijskih sloboda. Godišnji izveštaj Reportera bez granica koji je objavljen pre nekoliko sedmica, Kosovo se nalazi na 75. mestu. Prošle godine je bilo rangirano kao 78. i Udruženje novinara na Kosovu smatra da je ovo alarmantno za kosovske institucije i da treba da učine nešto kako bi se unapredila generalna situacija slobode medija. Novinari su pre održavanja ove konferencije izveli kratak performans ispred zgrade vlade i Skupštine Kosova. Sa kamiona je pušten razglas sa koga su se čuli intervjui i izjave kosovskih zvaničnika koji su na uvredljiv način govorili o medijima.